Kada je priča o rodnoj ideologiji nastala? Prema belgijskom sociologu Davidu Paternotu, priča započinje sredinom 90-ih kao reakcija na dvije velike konferencije Ujedinjenih naroda. Međunarodnu konferenciju o stanovništvu i razvoju, koja je održana 1994. godine u Kairu, te četvrtu međunarodnu konferenciju o ženama, koja je 1995. godine održana u Pekingu. Te dvije konferencije su važne jer su Ujedinjeni narodi tada prvi put pozvali na unapređenje seksualnih i reproduktivnih prava. Vatikan se tome žestoko usprotivio u strahu od međunarodnog priznanja prava na pobačaj i prava LGBT osoba, te u strahu od udaljavanja od tradicionalnog koncepta obitelji. Zašto je u Hrvatskoj rodna ideologija ušla u mainstream priču o ratifikaciji Istanbulske konvencije? Hrvatski sabor je 2018. godine ratificirao Konvenciju Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, poznatiju kao Istanbulska konvencija. Tome su prethodile brojne rasprave u kojima se neutemeljeno tvrdilo da ratifikacija predstavlja službeno uvođenje takozvane rodne ideologije u obrazovni sustav, da ratifikacija konvencije predstavlja napad na obitelj. Drugim riječima, u konvenciju su se upisivale teme kojima se ona uopće ne bavi. Slične primjedbe o važnosti zaštite tradicionalne obitelji i nacionalnih vrijednosti iznosile su i konzervativne stranke u Poljskoj, Mađarskoj i Slovačkoj, također uoči ratifikacije konvencije.